Dragi prijatelji, svi prisutni, dozvolite mi da vas pozdravim u ime opštine Nikšić, da se zahvalim investitoru kompaniji Braće Jovović, koja je došla do prvoga završetka ovog novog dijela hotela koji prerasta u studentski dom, čemu se zaista mi ovdje u opštini izuzetno radujemo. Inače, bila je neka ideja da se radi novi studentski dom i mislim da je ovo jedan uspjeh i za ministarstvo, i za vladu, i za opštinu, a svakako i za kompaniju Jovović, i nadam se da ćemo svi ovdje imati određene benefite. Ne bi sada nabrajao šta je to, ali sigurno u svakom slučaju bit će i dosta, prije svega novozaposlenih ljudi. Studenti će ovdje imati zaista vrhunski smještaj i nadam se da će uspješno polagati i završavati svoje ispite. Nadam se da će i drugi dio, stari dio hotela koji se planira da preraste u hotel sa 4 zvjezdice biti u sljedećoj godini završen, i ovo je zaista jedna od investicija koja nas zaista mnogo raduje. Iako smo uspjeli ovdje u Nikšiću da riješimo određene probleme, bilo je dosta stečajeva u privrednim kolektivima i svakako posebno nas raduje i skoro opuštanje jame Biočki stan, rudnika boksita koji će biti jedna zaista vrhunska priča sa kombinatom aluminijuma, tako da smo sačuvali temelje reprolanca koji je bio pogonsko gorivo našeg privrednog čitavog sistema, iako je bilo namjera i određenih poslanika da se praktično ugase, da ne radi ni boksiti, da ne radi ni kap, da praktično ne radi jedan osnov privrede crnogorske. To nije im uspjelo i zaista sa time se mnogo radujemo, ali koliko s tim radujemo, svakako se radujemo i sa ovom investicijom u hotel Onogošt, jer je to nešto što je hvalilo Nikšiću. Mnoge sportske ekipe dolazile su u Nikšić, ali nijedna od njih nije ovdje ostajala ni da prenoći, iako su imali utakmice i takmičenja, nego su obično išli u Podgoricu. Sada se stvaraju uslovi i kao što je gospodin Jovović naveo, posebno u vaterpolu sa puštanjem olimpijskog bazena stvara se mogućnost da i Nikšićani budu dio tima koji će osvajati olimpijske medalje, jer taj jedan dio je sigurno hvalio našim vaterpolistima malo više hrabrosti pa da već uzmu neku od olimpijskih medalja, a 3 prethodne su imali šanse. Tako ja vas još jednom pozdravljam i nadam se da će ovakvih i još drugih investicija ne samo u Nikšiću nego i u Crnoj Gori biti dosta. Hvala.